dobrodošli u BDC Vijesti. Sava Neplovna od 15. juna, danak plaćaju Luka Brčko i komitenti istovremeno. Javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu podsticaja u poljoprivredi. Kraj trgovinske krize u regiji, Hrvatska vraća staru cijenu takse za inspekcijski nadzor. Guverner Američkog ostrava Guam odbacio sjevernokorejske prijetnje raketnim napadom. Rijeka Sava neplovna je od 15. juna i od tada brodovi ne stižu u Brčansku luku. Jedan od razloga su ekstremno visoke temperature, zbog čega je vodostaj Save drastično opao, a sve to uzima svoj danak u poslovanju javnog preduzeća Luka Brčko. Prije visokih temperatura i pada vodostaja problem za plovnost predstavljala je zaleđena Sava u januaru mjesecu. Nekoliko mjeseci između januara i juna bio je period plovnosti, ali sada je Brčanska luka pusta što se pretovara tiče. 15.6. rijeka Sava je prestala biti plovna. Trenutno je vodostaj rijeke Save, gdje mjerimo u Bosanskom šamcu, minus 232, a na minus 100, na minus metar, kao što mi volimo reći, Sava postaje biti neplovna. Tako da od 15.6. već brodovi u u luku Brčko ne ulaze. Nemamo pretovara što se tiče riječnog pretovara. Višegodišnji prosjek od 3 mjeseca neplovnosti Save ove godine bi mogao biti probijen jer će prema predviđanjima septembar također biti neplovan, dok se za oktobar još ništa sa sigurnošću ne može kazati. Ovakva situacija se negativno odražava i po luku Brčko, ali i po njene komitente koji robe dovoze preko Brčanske luke. Znajući znači da je javno poduzeće luka, da je to osnovni posao koji luci predstavlja zaradu, to nam znači sredi mjeseca, četiri mjeseca mi ne imamo tako reći posla i ne radimo, ne zarađujemo komitenata što se tiče, oni su jako, jako u problema što se toga tiče. Jedan, jedini, jedan primjer najizraženiji je soda Lukavac, gdje, njima, gdje oni svaki dan troše po 18 tona uglja, to sve uvoze preko Luke, Brčko i ove godine nisu se baš dobro oskrbili sa ugljom koji oni troše, tako da već sada imaju probleme Dovoze je nešto preko Vukovara, međutim je u zadnjih mjesec dana i Dunav je postao neplovan, tako da sad imaju jako, jako velike probleme. U 2-3 mjeseca koliko je Sava bila plovna javno preduzeća Luka Brčko je imalo oko 10.000 tona pretovara, što pomaže da se prevaziđu problemi uzrokovani trenutnom situacijom i podmire obaveze prema 63 zaposlena radnika Luke Brčko. Mi... Isplaćujemo redovno plaće, novca imamo za plaće, jer smo, kao što sam rekao, prijetko na 3-4 mjeseca dosta dobro radili i, i, i dovoljno zaradili da ova 3-4 mjeseca, kada nema tolike zarade, prevaziđemo to. Osim ekstremnih temperatura, bez padavina, na plovnost Save značajno utiče i činjenica da korito rijeke Save decenijama nije čišćeno. Prije 2-3 godine, znate, bilo ono kakvi projekata za čišćenje rijeke Save, međutim, taj projekat je propao, bio trebao je da dobijemo kredit od Svjetske banke, posle zadnje dvije, tri godine niko ništa o tome i ne priča, tako da ćemo morati da prihvatimo situaciju kakva je. Revitalizacija Luke Brčko je također priča koja je bila izvjesna, međutim i oko toga su ispali problemi ali i unutar distrikta Brčko. Nažalost, samo se u Brčkom priča o negativnom kontekstu. U prošli mjesec je, kao što znate, bio sastanak u Trstu gdje je odobrena realitizacija, gdje kredit odobren Luci, vijeće ministara potpisalo presjedništvo potpisalo Bosna i Hercegovina se zadužila za taj kredit. Šta će biti u Brčkom, šta, kako će se vlada i skupština ponašati nije moje da o tome pričam ali nadam se pozitivnom ishodu svega toga. Iz odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu uputili su javni poziv poljoprivrednim proizvođačima s područja Brčko distrikta Bosne i Hercegovine da podnesu zahtjev za dodjeljivanje podsticaja za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u 2017. godini. Prijem zahtjeva vršit će se u prostorijama odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu u Mostarskoj ulici broj 195. Zahtjevi će se primati u periodu od 14.8.2017. godine do 27.9.2017. godine. Inače, iz nadležnog pododjeljenja očekuju da se ove godine u sistem podsticaja uključi oko 1700 poljoprivrednika, koji po različitim oblastima proizvodnje podnesu više od 4500 zahtjeva. Budžetom za ovu godinu za poljoprivredne postica je predviđeno 8,5 miliona maraka. U institucijama Brčko distrikta uskoro bi trebalo početi raspisivanje konkursa za popunjavanje upražnjenih radnih mjesta. 190 pozicija za rad na određeno i neodređeno vrijeme je planirano budžetom za ovu godinu. Trenutno je planirano raspisivanje konkursa za popunjavanje 63 mjesta, ali bi taj broj trebao biti veći, obzirom da je u toku dostavljanje planova za pošljavanja. Najveći broj nepopunjenih slobodnih mjesta ima u odjeljenju za obrazovanje. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović potvrdio je da je Ministarstvo poljoprivredi Republike Hrvatske donijelo odluku o vraćanju iznosa takse za uvoz voća i povrća na 90 kuna za svaku pojedinačnu vrstu u okviru jedne kontrole. Novi pravilnik na snagu će stupiti sutra. Pravilnik o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća s tržišnim standardima objavljen je 14. jula ove godine i izazvao je krizu u odnosima Hrvatske i nekoliko zemalja regiona, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Makedonije. Naime, spornim odredbama taksa za inspekcijski nadzor i kontrolu uskladjenosti voća i povrća s tržišnim standardima prilikom uvoza iz trećih zemalja povećana je za čak 22 puta na 2000 u odnosu na ranijih 90 kuna. Evropska komisija je ranije pozvala sve strane da izbjegnu konfrontaciju i da postignu dogovor. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Lider pokreta Odgovor Čamel Duraković pozvao je predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da nastave zajedno raditi na međuetničkom dialogu Bošnjaka i Srba, te da kako je naveo ne nasjedana provokacije koje plasira Milorad Zodik. Tim povodom Duraković je predložio deklaraciju o priznavanju, toleranciji i zaštiti kulturnog identiteta i maternih jezika Bošnjaka i Srba. Duraković smatra kako je vrijeme da se zajednički istakne spremnost na borbu za očuvanje Čirilice i Latinice kao dva pisma koja pripadaju bosanskom i srpskom narodu, te traži od nadležnih institucija potpuno uvažavanje njihove ravnopravnosti, položaja te istorijskog i kulturnog značaja za Bošnjake, Srbe, ali i sve druge građane ove dvije zemlje. Neka naše razlike, kako je naveo Budu, ono što donosimo kao vrijednost u međuoetničkom dijalogu, a naše sličnosti prilike za vraćanje povjerenja u izgradnju dobrih komšijskih odnosa na Balkanu. Visoke temperature i korištenje klima uređaja doveli su do povećanja potrošnje električne energije, kažu iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, te ističu da su ovakvu situaciju očekivali i da snabdjevanje kupaca električnom energijom ni u kojem slučaju nije upitno. Kako je potvrdila port parol javnog preduzeća elektroprivreda BiH Mitheta Kurspahić, ukupna potrošnja kupaca električne energije od elektroprivrede BiH tokom ljetnih mjeseci je 10% veća u odnosu na proljetne i jesenje mjesece. Dodaje da u okviru planiranja i operativnog vođenja sistema elektrana javnog preduzeća elektroprivreda BiH analiziraju se variacije potrošnje kupaca i u ovisnosti od ekstremnih vremenskih prilika te se vrše pripreme i za takve uslove. Doda je da se situacija svakodnevno prati i analizira, ishodno prognozama rad proizvodnih objekata se planira u skladu sa očekivanim porastom potrošnje. Američka ambasadorica u našoj zemlji Morin Kormak posjetila je danas Državnu agenciju za istrage i zaštitu, gdje je sa direktorom Pericom Stanićem razgovarala o radu te agencije i aktuelnim sigurnosnim izazovima u Bosni i Hercegovini i svijetu. Razgovarano je i o modalitetima efikasnog suprotstavljanja tim izazovima sa akcentom na borbu protiv terorizma kao globalne prijetnje. Posebno je istaknuta uspješna saradnja i partnerski odnos u borbi protiv terorizma kao i raznih vidova organizovanog kriminala. Bilo je riječi i o modalitetima buduće saradnje kroz blagovremenu razmjenu sigurnosno interesantnih saznanja i informacija te organizovanje raznih vidova obuka i edukacije u cilju jačanja istražnih kapaciteta SIPE. Veliki požar na području Trebinja u rejonu sela Žakova i Tulje u Popovom polju stavljen je pod kontrolu. Helikopter oruženih snaga BiH gasio je krakove vatre na nepristupačnom terenu u rejonu planine Bjelašnica i lokalizirao požar. U požaru u rejonu Popovog polja za tri dana izgorjelo je više od 20 km kvadratnih šume i niskog rastinja, a uhapšene su dvije osobe zbog sumnje da su podmetnule požar. Požar koji je izbio u srijedu u Glavatiče u opštini Konjici danas je aktivan. Gori šuma na većoj površini, a teren je nepristupačan, navodi se u saopštenju Operativnog centra civilne zaštite Hercegovačko-Neretvansko kantona. U opštini Jablanica u rejonu Čvrsnice sinoš do 22 sata trajalo je izviđanje terena nakon primjećenih znakova dima, a požar je pod stalnom kontrolom i na području Kamenice opština Neum gdje je u dva navrata gorjelo nisko raslinje i smeće. Tradicionalna sportsko kulturna manifestacija Brčansko ljeto Savski cvijet 2017 je u toku, a ove godine u sklopu nje se radi i na promovisanju ženskog futbala. Ženski futbalski klub Lokomotiva je stoga domaćin međunarodnog turnira. Fudbalerki Lokomotive su ugostile Pljevaljsku ekipu Breznica koja je već drugu godinu prvak svoje zemlje, a ovaj sportski susret im mnogo znači u smislu da će pokazati na kakvom su nivou igre u odnosu na prvake okolnih zemalja, te da li su ekipa koja je zrela za borbu u elitnom takmičenju. Ženski futbolski klub Lokomotiva je organizator međunarodnog turnira u okviru manifestacije. Savski cvijet i ovo je prva utaknica koja se danas odigrava. E, u goste nam je došla ekipa iz Crne Gore Breznica iz Plijevja koja je prošle godine prvak Crne Gore, ove godine učesnik Lige šampiona. Futbalski sastav iz Pljevalja je po prvi put u Brčkom. Između ostalog su najavili i da će se od 21. do 29. avgusta u Podgorici održati Liga šampiona, te da će svakako i Brčake pozvati da im budu gosti. Došli smo na poziv predsjednika kluba Bora Tošića, došli smo ovdje u Brčko, po prvi put naša ekipa i na ovaj turnir, na ovu manifestaciju koju oni prave, Prije toga smo bili u Sarajevu, igrali utakmi sa Sarajevom koji je prvak Bosne i Hercegovine. Znači imamo dobru saradnju sa klubovima Bosne i Hercegovine i tako smo u položaju da smo blizu, da smo na granici samo sa Bosnom i sa Srbijom, na Tromeđi i tako da ovaj, sarađujemo sa svim klubovima regionu. A evo prvi put smo u Brčkoj, eto došli smo ovde. Drago mi je što smo došli da se upoznamo s ovim ljudima, mislim da rade dobru stvar. I igračice su se složile da je održavanje ovakvih turnira iz više razloga korisno. Mogu reći da su veoma značajne. Prvo zbog toga da mi sami utvrdimo u stvari na kojem smo nivou, odnosno koliko smo igrački postili. Naravno i zbog svih drugih ljudi koji prate ženski futbal da vide da, samu, da nije futbal samo u Bosni i odnosno da je i da postoji u drugim državama i da je također jako uznapredovao. Kao prvo smješta je odličan sve u Brčko, zadovoljni smo sa tim. A danas smo imali priliku da ja se družimo sa djevojkama i sa stručnim štabom naravno. Obilazili smo grad, isto tako ove djevojke su nas lijepo dočekale u gostile, pokazali nam grad i galeriju i sve odlično, sve na vrhunskom nivou. Gošće su ocijenile da ni u Crnoj gori popularnost ženskog futbala nije na zavidnom nivou, ali da se primjećuje porast interesovanja. Cilj ovog kratkog turnira u Brčkom je svakako fer igre, zanimljiva za ljubitelje ženskog futbala, ali i promocija ovog sporta koji na našim prostorima među ženskom populacijom još nije u potpunosti zaživio. Na stadionu malih sportova Blatuša sve generacije Brčaka okupile su se u srijedu 9.8. da zapjevaju bez vremenske hitove poznatog muzičkog rock sastava Crvene jabuke. U velikom broju, oni koji pamte početke samog benda, prisjetili su se uz dozu nostalgije najvećih hitova i nekih lijepih vremena, a mlađi su se dobro zabavili uz pjesmu i ljetnje raspoloženje. Koncert je održan kao dio programa kulturno-sportske manifestacije Savski cvijet, a ulaz je bio besplatan. Utisci prisutnih su bili odlični, a građani distrikta su zadovoljni odabirom izvođača i samim koncertom. Guverner Guama danas je odbacio sjevernokorejske prijetnje da će razviti plan do sredine avgusta da ispali rakete na tu američku pacifičku teritoriju, rekavši da one dolaze s pozicije straha i da nije poviše nivo uzbune od eventualne prijetnje. Oni vole biti nepredvidivi. Oni ispale projektil kada niko nije sprema na to i oni su to učinili dosta puta. Sada su telegrafirali da su spremni za to izjavio je guverner Guama Reutersu u intervju objavljenom na tom ostrvu. Oni nam sada telegrafiraju da će napasti što znači kako žele da ne bude nikakvih nesporazuma. Mislim da je to pozicija straha, kazao je. Guam ima 1630 stanovnika i na njemu je smještena američka vojna baza u kojoj se nalaze podmornička jedinica, zračni poligon i obalna straža. I još nekoliko vijesti iz svijeta. Japan može da presretne sjevernokorejske balističke rakete ukoliko ih Pyongyang ispali prema američkim vojnim etama na ostrvu Guam u Pacifiku, izjavio je ministar odbrane Itsunori Onodera. Glavni sekretar u vladi Yoshihide Suga rekao je da japanski kabinet smatra da su izjave o planu za preventivno ispaljivanje raketa provokacija prenijela je agencija Kyodo. Kao što su ranije javili sjevernokorejski mediji, u toku je izrada plana o ispaljivanju raketa u okolinu Pacifičkog ostrva Gvam. Stručnjaci smatraju da Japan u ovom trenutku nije u stanju da obori projektil koji bi letio iznad njegove teritorije prema Gvamu. Holandska agencija za nadzor sigurnosti hrane saopštila je kako su navodi da je znala za potencijalno opasna zatrovana jaja još u novembru prošle godine neistiniti. Generalni inspektor agencije Rob Van Lint priznao je međutim da je primio anonimnu dojavu da je štetni insekticid u jajima bio korišten u novembru. Hemikalija o kojoj je riječ, fipronil, može naškoditi ljudskoj jetri, bubrezima i štitnoj žlijezdi. Korištenje fipronila nije odobreno u prehrambenoj industriji. U konkretnom slučaju korišten je za čišćenje perja kod pilića u cilju borbe protiv vaški, navodi se u saopštenju Holandske agencije. Problem je prvi put privukao pažnju javnosti u avgustu kada je lanac supermarketa Aldi povukao jaja iz prodaje u Njemačkoj. Broj poginulih u zemljotresu magnitude 6,5 stepeni po Richteru na jugozapadu Kine porastao je na 20 osoba dok je 430 povrijeđeno, saopštile su danas kineske vlasti. Epicentar zemljotresa bio je 200 km od grada Guanjuen Guan, na dubini od 10 km saopštio je američki institut za geologiju. Zemljotres u provinciji Sichuan izazvao je klizišta, ali nije došlo do rušenja veća izgrada. Šest turista je poginulo, a najmanje 18 ljudi je zadobilo teške povrede. Više od 60.000 ljudi je evakuisano zbog naknadnih zemljotresa. Na sjeveru zapadu Kine je zabilježen još jedan naknadni zemljotres magnitude 6,3 u kojem su povređene 32 osobe, a više od hiljadu kuća je srušeno. Vlasti Turske objavile su naloge za privođenje 35 novinara i medijskih radnika u okviru akcije protiv lica osumnjičenih da su povezana sa Fethullahom Gulenom. Policija provodi racije u Istanbulu i privodi osumnjičene koji su, navodno, koristili aplikaciju za komunikacije sa enkripcijom. Vlasti tvrde da su tu aplikaciju koristile Gulenove pristalice koje optužuju za prošlogodišnji pokušaj vojnog udara. Gulen, koji živi u Sjedinjenim američkim državama, negira te optužbe. Među do sada privedenim osobama nalazi se i Burak Ekiđi, novinar opoziciono orijentisanog lista Birgun. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.